Nakon današnjeg prekida snabdevanjem lokalne zajednice u zapadnom delu Republike Srpske dobile su struju. Do prekida je došlo, kako su naveli iz elektroprenosa BiH, usled pucanja faznog provodnika na dalekovodu Prijedor-Sanski most. Nestanak električne energije iznenadio je stanovnike zapadnog dijela Srpske. Mnogi od njih zatekli su se na radnom mjestu gdje im je bio onemogućen rad. Stanari stambenih zgrada do stana su išli stepenicama, a prekid u napajanju izazvao je kolaps i u saobraćaju. Prema nezvaničnim informacijama, na području grada Banja Luka desilo se nekoliko saobraćajnih nezgoda jer ni semafori nisu bili u funkciji. To nije bilo struje niđe, ni semafor nije sradilo. Ja sam bila u školu. Kako je bilo u školu? Pa ništa, ono, samo se daš profesor rekao da nas puštaju tu, da neće biti nastavi. Pa semafor nisu radili u grad, nigdje nisu. Nije bilo, promet je baš bio gust. Na sredu ulice semafor je samo blinkao, to je jedino. Ali u banku sam otišao, ne radi isto, nismo mogli izvati par. Nismo mogli raditi, nije bilo struje. Iz elektroprenosa BiH kazali su da je došlo do djelimičnog raspada elektroenergetskog sistema, ali da će dodatno biti ispitano zašto je došlo do prekida. Bez napona je ostalo područje Krajine, to je znači područje Banja Luke, Prijedora, Novog Grada, Kozarske Dubice, Gradiške Laktaške, znači ovaj deo Republike Srpske na području Krajine i Sanski most iz Federacije Bosne i Hercegovine. Uzrok ovog nestanka napajanja je kvar na nekoliko dalekovoda koji su zaista retko da se desi u istom trenutku, a to je lančano dovelo do ispada više dalekovoda, odnosno delimičnog raspada sistema na ovom području Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske. Tačan uzrok mi još utvrđujemo. Ono što sad sigurno znamo, to je na dalekovodu Prijedor-Sanski most puklo je jedno fazno uže. Iz poslovne zajednice kratko su poručili da nisu imali većih problema jer je napajanje brzo uspostavljeno. Kako su istakli, sva veća postrojenja obezbjeđena su agregatima.